Udruga prognanih Hrvata Banja Luke i Banja Lučkog područja Nazaret 14. siječnja organizirala je zajedničko druženje za sve prognane Hrvate iz Banja Lučkog područja u Rugvici kod Dugog Sela. Druženju je prethodila sveta misa u župi uznesenja Blažene Djevice Marije Savski Nart, koju je predstavio banjolučki biskup dr. Franjo Komarica. To je vaša osobna iskaznica, draga moja braćo i sestre, i ne mogu dovoljno Bogu zahvaliti što ja tu iskaznicu pred sobom ovako imam čitku, jasnu. Vidi se da ste dobra japija, da se tako izrazim, da kaže se to u Bosni, da ste od dobrog stabla grane, da su vaši roditelji puno siromašniji možda su bili nego vi što ste sada, da su vas odgajali u siromaštvu, ali u čestitosti, u poštenju, u ispravnom stavu i prema Bogu i prema bližnjemu, prema životu i prema budućnosti i budućem životu. I zato vam želim od svega srca reći hvala. Zajedno s okupljenim vjernicima, biskup Komarica prisjetio se ratnih vremena, ali i naglasio težnju svih prognanika za povratkom u rodni kraj. Kada će konačno i ovozemaljski samozvani bogovi uvažiti jedinoga Boga u kojega vi vjerujete, trojedinoga Boga, i njemu se pokloniti, omogućiti i vama da i vas, i vas također, ona nepravda koja vas je satrla, da vam se omogući, da ta se nepravda skloni, da se možete ponovno vratiti tamo kamo vas srce vuče. Tijekom rata mnogi su Hrvati prognani s područja Banja Luke, te su bili prisiljeni napustiti svoje domove u koje se danas mnogi žele vratiti, no to im još uvijek nije u potpunosti omogućeno. Preko 2/3 cjelokupne biskupijske zajednice je prognana. Oni ljudi koji su na području entiteta Republika Srpska, zapravo ne samo od područja Banja Lučke biskupije, nego i cijele Posavine, to je Vrbosanska nadbiskupija, dakle od kojih 220.000 katolika, koliko smo imali pred rat, danas je nešto oko 10.000, jedni dolaze, vrlo malo ih dolaze, a drugi umiru, jer su stari, tako da kažem. Tako da, de facto, ja sad imam puno manje vjernika nego na kraju rata, jer sistematski se opstruirao povratak njihov. Banja Luci je bilo po popisu 1991. 29.500 Hrvata, sad ih je, ne znam, oko 2.500 povrata koji je trebao biti krajem 90. godina, nije se dogodio zbog obstrukcije i u Bosni i Hercegovini, odnosno entitetu tamo banjalučkom, nekonzistentnosti politike hrvatske vlade i hrvatske institucija, nije bilo dovoljno sluha za to, a može se reći da je i međunarodna zajednica doprinijela svojim praktički sudjelovanjem u tom da se jedan od najstarijih, odnosno najstariji domicili narod na prostorima Bosne i Hercegovine, odnosno banjalučke biskupije, praktički iskorijeni, jer od 70.000 Hrvata koji su živjeli na tim prostorima u banjalučkoj biskupiji, sada ih ima oko 3.500, znači 98% je prognano. Nisam zadovoljan s tom obnovom, nešto je kuća obnovljeno, međutim, dosta su dobili donacije muslimani, više ih je i bilo, više su i stradali, a Hrvati su po meni ipak malo zakinuti. Navest ću jedan primjer na koji način vlasti Republike Srpske postupaju prema nama povratnicima i ljudima koji su raseljeni, izbjegli i tako dalje. Recimo, uveli su poreze na nekretninu koja je možda i srušena, koja je otuđena, devastirana, uvode porez, čovjek je umeđu vremenu možda umro, oni upućuju pisma 1-2 puta, ne bude mu uručen, oni uzimaju njegovu kuću i imanje, stavljaju na licitaciju, prodaju regalno drugom čovjeku, trećem, i na taj način naš narod gubi imovinu i za vrijeme rata i poslije rata i dan današnji. Treba sveobuhvatna strategija da se konsolidira jedinstveno hrvatsko biće u Bosni i Hercegovini, domovini, izvan domovine. Ali do sada sve vlade do dan danas su većinom bili neorganizirane,
nema akcijski plan. Danas postoje brojne udruge prognanih Hrvata, među njima i udruga Nazaret, koja je nastala kako bi poticala na okupljanje, povezivanje i pomaganje Hrvata i drugih građana iz Bosne i Hercegovine. Njihovo zajedničko druženje nakon svete mise otvorio je predsjednik udruge Nazaret Vinko Laštro, koji je predstavio njezin rad. Mi nastojimo da ljudima koji i danas žele, a ima i takvih, bez obzira što je proteklo 20 i nešto godina od ratnih sukoba, ljudi se žele vratiti, međutim ne postoje uvjeti i to je jedan od prioriteta oko kojih mi nastojimo zalagati da se dolje ljudi koji su ostali, da se brinemo i za te ljude koji su cijelo vrijeme uspjeli ostati jer su većinom nezaposleni, teška je materijalna situacija, a oni koji žele se vratiti, jedan od ciljeva našeg je da se napravi održivi povratak. Uz goste iz Banja Luke druženju su prisustvovali i članovi drugih udruga s tog područja. Zajedno su pokrenuli inicijativu za udruživanjem kako bi zaštitili svoje interese i vrijednosti, kao i cjelokupni etnički identitet unutar granica Bosne i Hercegovine, te kako bi prognanim Hrvatima koji se žele vratiti osigurali siguran i miran povratak. Da bismo lakše ostvarili i prema institucijama Republike Hrvatske, a i Bosne i Hercegovine, naša udruga, zajedno sa udrugama Ivanjska, Šimići, Kotor Varoš, Orahova, Briševo i Volari, pokrenuli smo inicijativu za osnivanje zajednice udruga prognanih Hrvata sjeverozapadne Bosne. Tako da, evo, i tim udruživanjem želimo u zajedništvu nastojati riješiti te probleme koji postoje i nadamo se da ćemo uz Božju pomoć realizirati planovi bar dio onih koji žele se vratiti, da im se osigura nesmetan i miran život. Iskristalizirala se ta potreba da se udružimo u jednu zajednicu udruga gdje ćemo na jedan malo bolji, kvalitetniji način te naše sve zahtjeve, potrebe artikulirati na jednim višim razinama. Što se tiče evo Hrvata u Republici Srpskoj, znamo koliko je njihov položaj težak. Institucije Republike Hrvatske sigurno puno rade na tome, ali bez zajedničke suradnje upravo sa udrugama, sa ljudima koji žive dolje, koji žive te probleme i svakodnevne situacije, mi bez suradnje također ne možemo napraviti puno. Znači, oslonjeni smo jedni na druge i evo, pozdravljamo to zajedništvo koje se upravo rađa.